Komisija za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona između ostalog razmatrala je informaciju o stanju u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg odgoja i obrazovanja u školskoj 2019-2020. godini. Članovi komisije izrazili su zabrinutost u dijelu koji se odnosi na smanjen broj učenika u osnovnim i srednjim školama. Tačno 518 učenika je manje u osnovnim školama u 2019-2020. u odnosu na prethodnu, a 640 učenika je manje u srednjim školama u odnosu na prethodnu godinu. Ako uzmemo kumulativno, to je preko 1000 učenika imamo manje u osnovnim i srednjim školama u odnosu na prethodnu godinu. Kada je u pitanju infrastruktura, u prethodnoj godini uložena značajna sredstva u objekte u obrazovanju. Tu prije svega mislimo na sredstva koja su dodijeljena od strane vlade. Kako je istakao Mitad Čaušević, danas je razmatrana je činjenica da u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona imamo zastupljen veliki broj kombinovanih odjeljenja. Osnovno odgoj i obrazovanje je specifično još po jednoj činjenici, što je veliki broj učenika još u kombinovanim odjeljenjima. Oko 2000 učenika trenutno na području Tuzlanskog kantona imamo u kombinovanim odjeljenjima i to je problematika koja će se morati rješavati kroz nove pedagoške standarde. Prilikom usvajanja informacije o stanju u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg odgoja i obrazovanja u školskoj 2019-2020. godini, članovi komisije su uputili zaključak prema Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, a tiče se ubrzanja procesa zahtjeva školskog odbora Mješovite srednje škole Gračanica da zbog velikog broja učenika škola bude podijeljena na dvije srednje škole. Članovi komisije su danas također razmatrali nekoliko inicijativa i upita koji su proslijeđeni Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, odnosno nadležnim institucijama, na očitovanje, rekao je predsjednik komisije Mitad Čaušević.